dobro večer, Hrvatski, izvoli. Da, kapitan Legija. Evo sad ću ti zovem komandant. Samo vas. Halo? Svoje gospodine komandant. Reci Legija. A šta je bilo to? Šta je bilo to? Ne možemo nikako da tapkamo u mjesto. A? Ne neki ratni profiteri rekao ovdje. Da. Ima to taj mladić je došao, sad iz dana sam se svađao s tim gore u... Šta je bilo, mladiće? Da, oni ne vole nas ovdje, ova komanda gore. Pa ako je tako, brate, onda šta imate tu da tražite? Mislim, stvarno su smradovi. Ja sam probao, sad 2 dana smo stali sa svim akcijama, ali neću da radim akcije i da mi svaki dan ovdje pojan čovjek bez veze, a mi dalje tapkamo u mjestu, razumijete? Da. A niko neće da se svađa kako da nas se napravi taj napad i ta ofanziva da padne više za Sarajevo. Pa da. Šta ja znam, ja mislim da je najbolje solucija da se mi vratimo tamo. Pa najbolje bi to bilo, ajde vidite, jel imate šansu odatle da uzmete helikopter? Pa probat ću vas s ovim glavnim pukovnikom ovdje da vidite. Ajde vidite.